Ajmo, kolega Medeviću, dalje. 11. tačka, predlog rezolucije o hitnim mjerama za ublažavanje posljedica ekonomske krize na standard stanovništva. Kolege, mi su vas upozorili da kada dođu ovakve velike ekonomske krize, prvo što ozbiljna vlast radi, ajde tako kažem, i dobro je za nju, podijeli odgovornost. Mi su vam tražili da napravite široke konsultacije sa predstavnicima svih parlamentarnih stranaka, sindikatom, udruženjima poslodavaca i da se dogovorimo oko ekonomske politike u vremenu krize. Vlada mora nešto da uradi, to je racionalizacija u funkcionisanju, to je smanjivanje broja zaposlenih gdje ste napravili stvarno potpuno neracionalnu državnu upravu, javnu strukturu koja ne može držati. Ovaj nivo društvenog proizvoda ne može da izdrži toliki broj zaposlenih u državi koji, ajde su zaposleni, imaju smisla, nego su zaposleni bez ikakve funkcije i bez bilo kakvog smisla. To više ne može da funkcioniše. Dakle, mi smo vam predložili da napravimo dogovor o jednoj zajedničkoj ekonomskoj politici u godinama krize, koja se zasniva, to ne morate mene da pitate, nemojte pitati ni profesora Vukotića, jer on sve što vam je rekao bilo je za njega dobro, za Crnu Goru užasno. Nego jednostavno pitajte nauku, pitajte struku. Dakle, mora da se naprave državni podsticaj. Znači, mora da se, ako treba da se zadužimo, dajte da se zadužimo, ali da pravimo dvije hidroelektrane, da pravimo termoblok 2, da počnemo autoput. Hajmo da napravimo jedan podsticaj kako moderna ekonomska nauka zna i predlaže. S druge strane, radnici treba u toj godini da se dogovore s poslodavcima. Poslodavac da ne pravi profit u toj godini. Mislim da je pošteno da privatni investitori u godini ekonomske krize, kad su suočeni sa padom ekonomske aktivnosti i prihoda, te godine ne prave profit. Molim lijepo, neka te godine nek rade na nuli. Da ne otpuštaju zaposlene, a zaposleni i sindikati da se obavežu da ne idu na štrajk. Molim lijepo, da se dogovorimo da imamo jednu... Pošteno je bilo da se napravi vlada nacionalnog spasa. Pogledajte što rade velike nacije i velike zemlje. Nemojte vi misliti da ste vi najpametniji, da ste najbolji, jer će posljedice ekonomske krize počistiti vas sa vlasti. Vjerujte, ne pomažu vam tu ni ovi vaši prijatelji iz organizovanog kriminala, ni ovi financijeri. Kada naleti talas ekonomske krize, ja sam vas upozoravao, nivo depozita u bankama pada, nivo kredita pada, porast loših kredita u bankarskom sektoru, banke izvlače kapital van Crne Gore, što bi one spasavale Crnu Goru. Molim lijepo, to su privatne banke. Sve, vidite ove investitore iz Kapa, oni Crnoj Gori ostavljaju dugove i traže da Crna Gora plati garancije, oni profit izvlače na druge destinacije. Vjerujte, mi imamo samo nas same. Evo, ovo što nas ima ovdje, to je to koje treba da razmišlja o Crnoj Gori. I nema ovdje nikoga drugog ko može da misli bolje Crnoj Gori nego nas 81 ovdje, iz kojih proizlaze sve ostale vlasti. Zato misli da je parlament mjesto gdje treba da se dogovori jedna ekonomska politika, koja će biti ekonomska politika u kriznim periodima, koja treba obuhvatiti set mjera i da pošteno idemo naprijed zajedno kad izađemo iz krize. Onda... Kolega Medević, samo trenutak. Kolega Medević, ti je kolega Nuhodžić. Kolega Nuhodžić, što se mene tiče, sjednica odbora za bezbjednost je završena glasanjem kolega iz DPS-a, SDP-a, da rasprava o javnom dokumentu bude zatvorena za javnost. Uprko svim upozorenjima koje smo mi rekli, što se mene tiče, ja ću, ovo mi je obaveza poslanička i kao predsjednika parlamentarne partije, da građanima Crne Gore i vama, kolega, predstavim naš ekonomski i socijalni program. Dok što se mene tiče, ja ću nastaviti i neću ići na sjednicu odbora za bezbjednost. Redu, izvolite, kolega Medić, nastavite obrazlaganje tačke 12. Odluka o formiranju radnog tijela prije odbora za procjenu mogućih šteta. Dakle, poštovane kolege, ne znam da li ima smisla razgovarati o ovoj tački, zaista posle nekih novih informacija koje dobijam, da su ti ljudi koji su besumučno pljačkali Crnu Goru i ostavljali ovaj narod bez elementarnih resursa i bez novca, kada čujemo da su to vaši financijeri, vaši strateški partneri, da li ima smisla govoriti o ovoj tački, ali građani da znaju, dakle, da postoje zakonske osnove, da postoje međunarodne procedure koje omogućavaju da svak onaj koji je krao, koji je kršio zakon, koji je sticao nezakonito financijska sredstva, bez obzira na politiku te vlasti u tom trenutku koja ga je podržavala, da postoje međunarodni pravni instrumenti koji će omogućiti restituciju toga novca i povraćaj toga novca građanima i narodu Crne Gore. Tako da narod mora da zna, i građani i birači, naravno, da procedure postoje. Glasa ovaj parlament ili ne, ali da neko ko ima... Zahvaljujem se. Predlog
zakon o izmjenama i dopunama zakona o porezu na dobit. Bilo bi dobro da je premijer zajedno sa predlogom budžeta predložio i onako kako je radio pokojni premijer Ante Marković paket zakona iz zone ekonomske i socijalne koje prate predlog jednog reformskog budžeta i jednog programa mjera, tako da bi uz budžet raspravljali eventualno sve zakone koje treba promijeniti, ako ima potrebe da se promijeni politika. Očigledno da premijer smatra da ne treba da se promijeni ekonomska politika, da ekonomska politika koja je dovela Crnu Goru ovo stanje koje sada je dobra i da samo treba preraspodijeliti ovo malo što je ostalo para u budžetu, tako da sve 90% ode za plate i socijalna primanja, a da nekih 7-8% ode u kapitalne investicije. Mi se u Pokretu za promjene duboko ne slažemo s tim. Smatramo da budžet u godini krize treba da bude antikrizno orijentisan, treba da bude usmjeren na posticaje, da podstakne investicionu potrošnju, ali istovremeno da promijeni poresku politiku na način da rad bude manje oporezovan, da monopolska pozicija koju imaju velike kompanije u Crnoj Gori, u energetskom sektoru, u metaluškom sektoru, u telekomunikacijom sektoru budu dodatno oporezovane tako da profit ne izlazi iz Crne Gore. Od 300 miliona eura, građani da znaju koliko je telekomunikacijono tržište u Crnoj Gori, 150 miliona eura svake godine ode iz Crne Gore. To vam je, poštovani građani Crne Gore, za ovih 5 godina 2 nove hidroelektrane, a u narednih nekoliko godina još termoblok 2 i 3 u Pljevljima, što gubimo zbog toga što smo donijeli pogrešnu političku odluku da prodamo Telekom, da deregulišemo tržište elektronskih komunikacija i zato možemo kao poslanici da promijenimo politiku u smislu novog načina oporezivanja dobiti, tako da one firme koje ostvaruju dobit prvo plate veću stopu poreza na dobit, jer evo kako su stvari krenule, dobit ostvaruju samo monopolske firme. To nas i upućuje ekonomska logika da onaj ko radi u monopolu mora biti sankcionisan. Mi nemamo antimonopolsko zakonodavstvo u praksi, imamo ga na papiru i još niko nije platio nikakvu kaznu državi što koristi i zloupotrebljava monopolsku poziciju da podiže cijene i da pravi ekstra profit. Ovo je način da stimulišemo opstajanje ili ostanak profita velikih kompanija u Crnoj Gori. Naš model je da se poveća stopa poreza na dobit, ali da se kroz poreske podsticaje sve što kompanija investira u Crnu Goru, u isti biznis ili druge biznise, oslobodi poreza, tako da imate dvije funkcije. Jedno, punjenje budžeta, a drugo, oporezivanje iznošenja kapitala iz Crne Gore, koje je stravično, koje osiromašuje Crnu Goru i dovodi u poziciju afričkih kolonija da izvozimo jeftinu sirovinu i naivne potrošače, a da s druge strane nemamo sredstva da investiramo u industriju, u izvozno orijentisane kompanije. 1945. godine, kada je Skupština FNRJ nacionalizovala industrijska i rudarska postrojenja, 54% je bilo u inostranom vlasništvu. Izvolite, kolega Medvić. Hvala, gospodine predsjedniče. Naravno, ja ne mislim da treba nacionalizovati, to je krajnja mjera. Dakle, i ne bježim i od te ideje ukoliko vidimo da neke privatne kompanije rade protiv ustavnog poretka. Može da finansiraju neke terorističke organizacije ili korumpiraju ministre ili visoke državne funkcionere i onda kao mjera jedna u tom krivičnom postupku sigurno da što se tiče Pokreta za promjene svako će imati podršku ko traži nacionalizaciju ili privremeno zamrzavanje i konfiskaciju, možda je precizni izraz gospodine predsjedniče, imovine stečene kriminalnim aktivnostima. Što se tiče poreza na dohodak, evo još jednom. Dakle, vidite da je u Crnoj Gori zaista izuzetno mnogo oporezovan rad i da se na zarade radnicima plaća enormni porez. Mi predlažemo da se do prosječne zarade ne oporezuje zarada s porezom na dohodak građana. To bi značilo 10% veću zaradu po automatizmu ljudima koji imaju prosječnu zaradu, da se na zarade preko prosječne uvede progresivna poreska stopa i ne izmišljamo toplu vodu. Vidite, jeste da smo mi ovo predložili 2008. godine. Ali evo vidite sada praktično u svim vladama zemalja Evropske unije, čak i u najrazvijenim kao što je Njemačka, primjenjuje se ova proporcionalna poreska stopa. Dakle, oni ljudi koji imaju enormne zarade, posebno bankari, koji te zarade imaju na račun špekulacija i aktivnosti koje su dovele do ekonomske recesije, oni plaćaju enormno veću stopu poreza nego ljudi sa prosječnom zaradom. Čini mi se da bi se ovim poslala jedna poruka da pravda još nije umrla u Crnoj Gori i da politika ima vrhunsku obavezu da vodi računa o pravednosti. Ona politika koja ne vodi računa o pravdi, kad tad bude suočena sa, ajde upotrebim jedan politički termin, osvetom onih koji trpe nepravdu.
Ne, mislim da su to birači Crne Gore. Oni su već izgubili osjećaj i za moral i za pravdu u najvećem broju. Gledaju kako da prežive od mjeseca do mjeseca, ali mi ovdje govorimo o rekonstrukciji sistema. Nije problem greške u sistemu, problem je pogrešan sistem. I mi se kao reformska stranka zalažemo da sistem bude održiv, da sistem bude pravedan i smatramo da neko ko ima malu zaradu treba ima manji porez. Onaj ko ima veliku zaradu treba da plaća veću porezku stopu. I na taj način ćemo, aj tako da kažem, početi da razmišljamo i o ogromnom broju građana Crne Gore koji naporno rade, teško rade kod privatnih poslodavaca, imaju vrlo malu zaradu, primaju zaradu na ruke, nemaju adekvatno uplaćeni penzijski i socijalni staž, trpe mobbing na raznim nivoima i to je samo pitanje dokle će ljudi moći da trpe taj zub. Ovo što trpe Crnogorci, zaista moram da kažem, ne trpi niko u regionu i već su pokazali nevjerovatni kapacitet da istrpe nepravedne politike koje servira vlast i na kraju glasaju za njih. Ali nadam se da, evo, počnite da razmišljate, neka vlada predloži ovo. Ovo, mi nemamo ovo nikakav naš izum, ovo rade sve vlade u Evropi, suočne. Tačka 15, kolega Medović. Imaš. Evo, ja ću 15, 6, ovo je 14, dohodak fizičkih lica, sad idemo na 15. Predlog zakona o odlaganju otplate stambenih kredita u 2011. godini. Dakle, poštovane kolege, također jedna od mjera koje koriste zemlje u tranziciji, evo sad ću vam, pardon, zemlje u Evropi, najrazvijenije zemlje u Evropi. Dakle, tržište stambenih kredita je u Crnoj Gori, balon stambenih kredita je pukao, ulaganje u nekretnine je dovelo mnoge banke u poziciju da imaju ozbiljne probleme s likvidnošću. To što centralna banka ne primjenjuje adekvatne knjigovodstvene tehnike, primjenit će ih. To što prebacujete te dugove kroz bankarski sistem, kad tad će doći na naplatu i već 2012. imat ćete ozbiljan problem da će banke morati da krenu u naplatu nenaplativih kredita. To će istovremeno dovesti do gubitaka u tim bankama i dovešće do pozicije da centralna banka mora ili da uzima licencu tim bankama ili da ih prinudi da se dokapitalizuju, da bi zadržali koeficijent adekvatnosti kapitala i sopstvenih izvora. Međutim, njihove matice su u problemima, u ekonomskim krizama, tako da teško je očekivati u narednoj godini da će matice finansirati novim prilivom kapitala svoje ćerke banke u Crnoj Gori, tako da ostaje zaista jedna velika bojazan da će pucanjem balona investicija, znači kredita u nekretnine, koje se neće oporaviti u narednih nekoliko godina, dovesti do velikih problema u financijskom sektoru, do pada kreditiranja privrednih privatnih kompanija i do jedne situacije koja će moći da se reflektuje nedostatkom novca, a kao što znate, vi koji malo bolje pratite, svaka kriza likvidnosti u financijskom sistemu automatski dovodi do krize u realnom sektoru, do pada društvenog proizvoda i do potrebe za dodatnim zaduživanjem. Crna Gora ima još neke kapacitete da se zaduži sljedeće godine, ali već, vjerujte, 2013. 2014. bit će u situaciji da proglasi bankrot kao što je Rusija dva puta predlagala. Jednostavno ne možete da platite prispjele obaveze, obratite se IMF-u i kažete mi nemamo. Tražimo kredite za koji su vrlo skupi, koji su krediti za prevazilaženje, premoštavanje nelikvidnosti u budžetu, ali to je nešto što mi ne možemo sada da izmijenimo bez adekvatne ekonomske politike. Ovo što govorimo za stambene kredite, govorimo o jednoj praksi da ste, brate, vi mnogo stanova dali besplatno vašim funkcionerima u formi kredita i da to oni ne vraćaju. Ja sam vam prošli put rekao, nemojte da mislite da će takva pravna, nezakonita aktivnost biti vječno tolerisana od tužilaštva i od policije. Jednog dana kad se promijeni vlast, neko će fino da uzme sve te ugovore o kreditu, ako ih ne zapalite ili ako ne uništite, fino će vidjeti koliko je vaših i poslanika, nekih, nije neki veliki broj, ali ministara, bivših ministara, uzelo kredite od države, koliko je platilo, bit će obračunato sve sa kamatama retroaktivno i ako ne možete da platite to, bit će vam oduzeto. Prema tome, mislim da ovo u vašem interesu da regulišete da je... Kolega Medović, ajmo.